Ustanova Veliki park, nastavljajući tradiciju Sokolskog doma i organizovanih sportskih aktivnosti u Užicu, uspešno posluje već više od 35 godina. U okviru ustanove nalaze se sportska dvorana i kompleks otvorenih terena. Sportska dvorana počela je sa radom 1975. godine i jedina je te vrste u Užicu. Dvorana ispunjava uslove za održavanje zvaničnih rukometnih, košarkaških, odbojkaških i utakmica u malom fudbalu. Kapacitet gledališta je 2200 mesta za sedenje. U ustanovi Veliki park zaposleno je 28 stručno osposobljenih radnika spremnih da u svakom momentu odgovore na zahtevne i kompleksne obaveze na održavanju i funkcionisanju sportskih objekata u okviru ustanove i grada i izvršenju usluga trećim licima. U okviru kompleksa otvorenih terena nalaze se asfaltirani tereni za košarku i mali fudbal koji posjeduju i betonske tribine. Pored njih izgrađen je i pič teren sa veštačkom travom. U sastavu kompleksa je i parkovski deo sa atraktivnim dečijim rekvizitima i uređenom trim stazom za rekreaciju. Osnovna delatnost ustanove obuhvata održavanje sportskih objekata, izradu sportskih rekvizita i rekvizita iz dečjeg i parkovskog programa. U okviru održavanja sportskih objekata ustanova pruža usluge redovnog održavanja fudbalskih terena i njihovog pripremanja za odigravanje utakmica, košenje, valjanje, parčanje. Također vrši se sanacija fudbalskih terena i drugih travnatih površina koja obuhvata košenje terena, zamenu travnate podloge, sečenje busena, fina nivelacija i postavljanje novog busena, bušenje terena, takozvana aerifikacija, brananje terena, podsejavanje, bacanje tinje i valjanje terena. Ustanova raspolaže bravarskom i stolarskom radionicom u okviru kojih izrađuje koš konstrukcije, košarkaške table, obručeve, rukometne golove i druge sprave za male sportove, a uz to i raznovrsne parkovske klupe, ljuljaške, klackalice, penjalice, vrteške, tobogane i drugo. Računovodstvo ustanove pruža usluge vođenja knjiga sportskim klubovima i udruženjima. Za profesionalno i stručno obavljanje poslova u okviru svojih potreba i usluga trećim licima, ustanova Veliki park raspolaže adekvatnim voznim parkom, mašinama i opremom za izvođenje specifičnih radova. Pored svakodnevnih aktivnosti na održavanju sportsko-rekreacionog centra Veliki park, u ustanovi se odvija i redovan rad klubova koji se ogleda kroz odigravanje prvenstvenih i kup utakmica u svim nivoima i rangovima takmičenja i održavanje treninga prema godišnjem rasporedu. U gradu se trenutno u prvoj ligi državnih prvenstava takmiče 3 kluba: odbojkaški klub Jedinstvo, košarkaški klub Sloboda i klub malog fudbala Krčegovo. Sprovode se i školska takmičenja po planu i programu Sportskog saveza uz organizovanje raznovrsnih turnira, utakmica i takmičenja u svim oblastima sporta. Vrši se organizacija rekreativnih aktivnosti prema godišnjem rasporedu. Ustanova se bavi i tehničkom organizacijom koncerata i drugih kulturno-zabavnih manifestacija u skladu sa zahtevima i raspoloživim mogućnostima. Redovno se vrši održavanje fudbalskih terena Fudbalskog kluba Sloboda i Fudbalskog kluba GB Zlatibora, što se odnosi na pripremu terena za odigravanje prvenstvenih i kup utakmica svih kategorija prema rasporedu takmičenja. Pored toga, vrše se poslovi na održavanju gradske plaže, Goranskog parka, Rejonskog parka Vujića Brdo, pasarele ispred sportske dvorane i korita reke Đetinje. Redovno se organizuje rad klizališta na trgu u zimskoj sezoni. Sprovodi se organizacija tradicionalne manifestacije plivanje za Bogojavljanski krst. Ustanova učestvuje u organizaciji svih aktivnosti na gradskoj plaži u toku kupališne sezone. Učestvuje u organizaciji skokova sa starog železničkog mosta na plaži. Organizuje se vaterpolo turnir na kupalištu plaže. Vrši se popravka i izrada rekvizita i opreme za potrebe sportsko-rekreacionih objekata u gradu po nalogu Direkcije za izgradnju.
Pružaju se usluge iz okvira svoje delatnosti trećim licima prema potrebi i ispoljenim zahtjevima. Izuzetno zahtevno održavanje i unapređenje sportskih objekata traži angažovanje velikih materijalnih sredstava. Uređenje i opremanje teretane, postavljanje veštačke stene, postavljanje rasvete i video nadzora uz adaptaciju slačionica, grejanja i parketa na podu hale sa redovnim tekućim održavanjem samo su deo opsežnih radova u ustanovi Veliki park. Zahvaljujući izdvajanju sopstvenih sredstava, zalaganju i samopregornom radu svih zaposlenih u ustanovi i razumevanju gradskog rukovodstva, kontinuirano se vrše radovi na sanaciji i daljem uređenju i modernizaciji sportskih objekata, što je programski cilj i u budućem radu i razvoju ustanove Veliki park.